Lijep pozdrav svima, evo treće i posljednje video lekcije o Schellingu. U njoj se bavimo onom filozofijom mitologije. Kaže Schelling da je ona potrebna jer ona može zaći u discipline u koje ne mogu zaći druge grane. Ona ide izvan granica povijesnih događaja jer su joj junaci bogovi. Kao da te bogove zanima što se događa tamo na nekoj planeti Zemlji. Opći je narativ da je mitologija učenje o bogovima. I naravno, kaže Schelling da mitologiju ne treba shvaćati doslovno, ali ju treba shvatiti kao pjesništvo. Nju se ne može dokazati, pa ne treba ju doslovno shvaćati. Uostalom, mitologija je kao pjesništvo i nastala kroz Homerove epove, recimo. I tako ju treba shvaćati bez obzira što je imala utjecaja na ljudsku povijest u doba dok je još bila aktualna. Dakle, ona nije istinita, ali može biti korisna, može se crpiti iz nje kao što se crpi i iz pjesništva. Pod stare dane Schelling je bio pod velikim utjecajem misticizma i u tom okviru je kritizirao racionalističku filozofiju. Govorio je da ne može shvatiti egzistenciju i slobodu ako one imaju iracionalni temelj. Jer, kaže Schelling, ljudi egzistenciju i slobodu nisu mogli racionalno objasniti u njegovo doba. Dakle, imale su iracionalni temelj. Egzistencija i sloboda nisu imale neko znanstveno uporište u to doba. I kako to onda može shvatiti? Nikako. Imamo filozofiju mitologije koja govori o religiji u nastajanju, a filozofija objave govori o onoj gotovoj religiji, o onom outcome religije. Dolazimo i do pojma filozofske religije koja je treći stupanj i pokušava prokljuviti prva dva stupnja. Prirodnu religiju i objavljenu religiju. Prirodna religija, ona prvotna, o kojoj sam govorio malo prije, to je mitologija. Onaj outcome, ona završena religija, objavljena religija, jest kršćanstvo. I treća je filozofska religija. Ona umom pokušava shvatiti prve dvije. Toliko o Schellingu. Koristio sam se udžbenikom Borisa Kalina, Povijest filozofije, priručnikom za pripremu ispita iz državne mature iz filozofije Dunje Marušić-Brezetić, udžbenikom Tomislava Reškovca Filozofija, te filozofskom hrestomatijom Branka Bošnjaka Povijest filozofije.